U petak 28. oktobra počinje kampanja Čisto lice Rakovice, u kojoj će stanovnici te opštine moći da odlože električni i elektronski otpad na parking ispred zgrade opštine Rakovica. Akcija će trajati 2 dana, a sugrađani će otpad moći da odlažu od 11 do 18 časova u petak i od 9 do 18 u subotu. Akcija ima humanitarni karakter jer bi se potencijalni prihod od odloženog otpada koristio u humanitarne svrhe, kažu u opštini. S jedne strane imamo da ljudi koji ne znaju šta će s tim otpadom, pruža im se prilika da u petak i subotu na parkingu gradske opštine Rakovica odlože taj otpad. S druge strane, taj elektronski otpad biće recikliran, a sredstva prikupljena od reciklaže biće uložena u humanitarne svrhe. Ideja je da novac koji se skupi od prikupljanja elektronskog otpada u Rakovici uloži kao da se pomogne Centar za Udruženje paraplegičara Rakovice. Vidjet ćemo još, o tome treba da se dogovorimo danas sa predstavnicima, jer to je akcija Lepše lice Srbije, Lepše lice Beograda i u Rakovici se dešava Lepše lice Rakovice. Pozivamo sve građane da nam se pridruže, da odlože svoj otpad, ne samo građane nego i preduzeća, firme koji ne znaju šta će s tim otpadom.